11. novembra dr. Sergej Boljević, šef katedre patologije čovjeka na Sečenovskom univerzitetu u Moskvi, primio je prvu dozu vakcine Sputnik V, a juče i drugu dozu. Ko se trenutno vakciniše u Rusiji? Kada će imati precizne podatke o djelotvornosti ove vakcine? Ko je zainteresovan sve za ovu vakcinu? U nastavku pitamo doktora Boljevića. Doktore Boljeviću, dobro jutro vam želimo. Dobro jutro. E sad, vakcina protiv COVID-19 Sputnik V efikasna je više od 95%, kako ste nam kazali kada ste se uključili kod nas. E sad, vi imate i drugu vakcinu u Rusiji, a preliminarni podaci pokazuju da je ona čak 100% efikasna. Na osnovu čega ste došli do takvih procenata? Da li je ruska vakcina ispunila sve protokole koje danas vakcine moraju da ispune, što podrazumijeva i onu treću fazu, odnosno testiranje na 30.000 ljudi? Prvo, Sputnik V je ispunio sve protokole. Završena je treća faza, već sad će sve to biti objavljeno. Tako da Sputnik V ima sve međunarodne, možemo da kažemo, sertifikate koji se tiču te vakcine, da je ona efikasna i bezopasna. Čak i ovaj rad što je bio objavljen u časopisu Visoko rating, u časopisu Lancet, je to potvrdio. Sada Sputnik V kao efikasna i bezbednostna vakcina, se pregovori idu čak sa Ujedinjenim nacijama, da oni daju tamo isto preporuke da se ta vakcina primjeni, ne govoreći već o Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji. Što se tiče druge vakcine, to je EpiVac Corona, ona je malo drugčijeg sastava, ali je pokazala jednu stvarno odličnu efikasnost. Ona se nalazi na trećoj fazi kliničkih ispitivanja i do sredine ili tu u drugoj polovini decembra ta klinička treća faza kliničkih ispitivanja treba se završiti i ona će već u januaru isto biti puštena u masovu vakcinaciju, tako da kažem, po Rusiji, a hoće li u svijetu, to je do sada, to je drugo pitanje, to ne znam. E sad, zamjera vam se netransparentnost. Zašto ti podaci nisu javno dostupni kao recimo u slučaju Pfizera i Moderne? Koje podatke ste vi do sada dali javnosti na uvid? A vidite, na javnosti, javnost postoje specijalisti, ili tako, eksperti. Časopis Lancet je objavio sve podatke što se tiče Sputnika V. 5 vrhunskih stručnjaka, svjetskih stručnjaka, svjetskih eksperta su ocijenili te podatke, pitali su Institut Gamaleja, dobili su odgovor na to. Sve to postoji. Toga je stvar što se to ne publikuje na zapadu. To nije naš problem. Ali sve je to bilo uregulisano, sve je bilo kako treba. Evo sad, recimo, pogledajte. U Srbiji, Srbija je riješila da proizvodi, nije riješila, ima već tu da će da riješi, već se pregovori vode, imaju veliku želju da proizvode Sputnik V. Dobili su sad, krajem nedelje će dobiti 20 doza. 20 doza. Da potpuno otvore tu vakcinu. Da vidi u čemu je stvar, iz čega se ona sastoji, kako se ona pravi. Ništa ovdje ništa nije tajno, ništa, sve je transparentno. Ko hoće, taj može sve da dobije. Ko neće, ko zatvara na to oči specijalno, radi svojih ličnih interesa, interesa nekih drugih kompanija, to je već druga stvar. Kako će Srbija proizvoditi Sputnik V? A oni imaju namjeru da proizvode Sputnik V, oni su to izjavili. Njihov premijer ministar Brnabić je razgovarala s našim ministrom trgovine gospodinom Anturovom i to je bilo dogovoreno 30. novembra da se krene prvo u provjeru vakcine, to su te laboratorijski nalazi, drugi faza to je da se stručnjaci, tehnologije, sve to treba prenijeti u Srbiju, Srbija pravi za sebe tu vakcinu, možda i za šire, ne znam, i plus još oni, da ne bi oni čekali, oni će dobiti isto tu vakcinu, će dobiti da već počnu da se vakcinišu, ja mislim već u ovom mjesecu. Koliko ljudi je u Rusiji do sada vakcinisano ovom vakcinom Sputnik V? Vi ste evo juče primili tu drugu dozu. Šta sada znate? Da li već imate antitijela? Da, ja i već imam antitijela. Moj organizam je, već sam juče doveče dobio nalaz, je odlično odreagirao. Ne znači da to će biti kod svakog. Ja kažem sad kod sebe, ali kod 95% ljudi, kako ste vidjeli više, to se dešava. Dobio sam odlične antitijela, sad sam dobio drugu dozu. Ta druga doza će biti već primjenjena, mislim, za 3 nedelje ćemo vidjeti koliko će biti još antitijela. 100.000 ljudi je već dobilo u Rusiji vakcinu. 100.000 ljudi. Vakcinacija ide za sad, tako da kažem, umjereno, ali je predsjednik Putin najavio da će sljedeće nedelje da počne masova vakcinacija u Rusiji. To je 2 miliona već doza i tako dalje. To će sve da ide geometrijskom progresijom. Dobijat će ljekari, učitelji, dobijat će ovi ljudi koji rade uglavnom u kontaktu sa masovim ljudima, vojska, policija i tako dalje.
Da li već sada imate preciznije podatke o djelotvornosti te vakcine? A mi smo već rekli da ona preko 95%. Ali nakon što su ljudi primili, nakon što je veći broj ljudi primio tu vakcinu. Da sad nema nikakvih podataka da imamo neke teške slučajeve zbog te vakcine, da su neke nuspojave dosta, ovako mislim, teške. Jedino što može da bude, to imamo neke podatke, da posle prve doze može da se još antitela ne obrazuju, je li? Onda se oni obrazuju dosta količina posle druge doze. Sve su to nijanse, shvaćate. Ja govorim o globalu, kada vi gledate na milione ljudi koji će to dobiti, to će biti, to je onda jedini spas danas, to ću da kažem. Dakle, tvrdite da je ta vakcina i bezbjedna. Ne može nam se ništa desiti ukoliko je primimo, ili tako? A da, ne može, vakcina ne sadrži nikakve supstance koje mogu da izazovu koronavirus, ako neko tako misli. To ne može da bude. A A može može li da bude, ja nešto sam drugo rekao. da se desi, nešto neke druge nuspojave da izazove? Ne, do sad ne smo imali, pazite, ne, nismo imali tih slučajeva, toliko ljudi je već dobilo da nisu bili neke teže nuspojave, osim temperature, glavobolje i malaksnosti koja prolazi za 1-2 dana. To je već sve dokazano. E sad, čuli smo da je Mađarska, dakle članica Evropske unije, dala dozvolu za korišćenje vakcine Sputnik V. Da li među evropskim državama ima još zainteresovanih? Ima još, provode se pregovori sa Njemačkom i sa Mađarskom. Mađarskom, sa Francuskom. Mađarska je već dobila sa Njemačkom i sa Francuskom. Oni su bili, delegacije su bili ovdje, vode se pregovori sa Evropskom komisijom. Evropska komisija odobri ovu vakcinu i da onda može tada lakše da bude da se i Crna Gora kupi tu vakcinu. Za sad su to na danom slučaju pregovori, pogotovo posle ove revizije, ako vi znate da Evropska komisija za sada neće da Da. predlaže Pfizer u vakcinu za Evropu. Pfizer i Moderna su podnijeli zahtjeve za autorizaciju. Jeste li vi to uradili prije vakcinacije? Masovne koju najavljujete. Da, oni ovdje se pregovori sa Evropskom komisijom, kod nas je malo druga sistema, shvaćate, mi imamo pregovori s njima, mi ne možemo da se, mi nismo članice tamo da možemo s njima da razgovaramo na drugi način. Tako da se pregovori vode, da oni daju, da oni predlažu evropskim zemljama da se ta vakcina upotrijebi. Dakle, očekujete li da će tako i biti, da će ova vakcina biti predložena državama u Evropi? Pa, ona je predložena, ona je, mi smo to predložili, da li će biti predložena, pravo da vam kažem, za sad nisam baš tu optimista veliki, pošto će sigurno Pfizer i AstraZeneca i Moderna će, mislim, oni će da svoje interese svakako da guraju, prema tome tu vam ne mogu reći šta će da bude dalje, ali ja ću da vam kažem, bez obzira na sve, svaka zemlja, kažete šta je rekao gospodin Orban za Mađarsku, što vakcina to nije politika, to je medicina. Prema tome treba se baviti medicinom, spašavati narod, a ne baviti se politikom. Jeste li uopšte razgovarali sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom, hoće li vas oni registrovati? Jer u suprotnom postoje sumnje da to onda i nije bezbjedna vakcina, tako barem sa... Svjetska zdravstvena organizacija dobila sve materijale i ona, mi očekujemo da će mislim, u nekoliko svojih nedelju dana ili 2 nedelje, bi ona trebala da odobri Sputnik V. Kada rekoste da se očekuje druga vakcina ruska? Druga vakcina će biti u drugoj polovici decembra i onda će da krene isto u masu vakcinaciju. Svaćate, tu je samo problema, nije više problema nauke u vakcini, Dobro. problema je već proizvodnje. Tako da se naprave velike količine te vakcine, bilo koje, da može da se zadovolji potrebe velikog broja ljudi, stanovništva. Koliko košta Sputnik V po dozi? Sputnik V košta po dozi 10 dolara. Eto, vi ste nam rekli, ali eto još možda još jednom da ponovimo koja je razlika između te dvije vakcine, odnosno na šta će uticati konkretno Sputnik V, a na šta ova druga ruska vakcina kada je koronavirus u To pitanju. je vektorna vakcina, a druga vakcina je epiva korona, to su sintetički peptidi, jeli, bilančevine. Smatra se da u odnosu Sputnik je to je vakcina od 18 do 60 godina, a ova vakcina više može da se primjeruje kod starijih ljudi, pa makar i Sputnik V, sad se isto pravi kliničke ispitivanja, ali ova izgleda malo ipak sigurnija kod starijih ljudi i pogotovo kod ovih koji imaju ove bolesti kao dijabetes i tako dalje. Tako da će tu biti napravljena neka razlika, iako pravo da vam kažem, tu i ta efikasno i bezbedno mogu da se primjene i kod ljudi svih uzrasta i tako dalje, jedino kod djece. E, to su krenuli već sa ovom drugom vakcinom, oni sad prvi radi kod djece, a ispitivanje da se kod djeca od 6 do 8 godina već mogu vakcinisati.
Doktore Boljoviću, hvala vam mnogo na ovim informacijama. Hvala vam.